Poštovani gledalci, dobar dan. Zaželjet ćemo vam i ove nedelje iz studija Radio Televizije Doboj. U današnjem izdanju 7 dana Doboja govorit ćemo o novim skupštinskim odlukama, o dinamici izvođenja radova na objektu osnovne škole Đura Jakšiću u Podnovlju, ali i porodici Cerovac iz Osečana. Zato ostanite sa nama. Protekle sedmice održana je 7. redovna sednica Skupštine grada na kojoj su odbornici razmatrali o 33 tačke dnevnog reda. Između ostalih usvojena je i odluka o smanjenju plata za 23% funkcionerima i radnicima u gradskoj upravi i javnim ustanovama čiji je osnivač grad. Smanjenje plata za 23% zaposlenim u gradskoj upravi i javnim ustanovama, čiji je osnivač grad za tekuću godinu, očekuje se ušteda od 1 000 000 maraka. Zamjenik gradonačelnika Nebojša Marić kaže da je ovakva odluka donesena zbog izmijenjenog zakona i pravilnika obračuna plata lokalne samouprave. S obzirom da okvir budžetski od 8 miliona koji je predviđen za plate za zaposlenim u opštini i opštinskim firmama i ustanovim preduzećima, čiji je osnivač opština, ne mogu da budu da pređemo taj limit, a ministarstvo ne bi dalo saglasnost, tako da samo usklađujemo tim okvir budžetskom plate, a naše plate usklađuju se, planirane su kako treba. Međutim, izmjene zakona lokalne samouprave i pravilnik obračun platama, naš koeficijent u Doboju su bili najmanji u Republici Srpskoj, i kad smo dobili nove koeficijente po pravilniku, morali smo dignuti svima koeficijente radnicima i samim tim prouzrokovao razliku 23%. Prilikom glasanja za ovu odluku, odbornici Socijalističke partije su bili uzdržani, dok su SNSD i SDS podržali njeno usvajanje. Mi smatramo da je bolje da se svima plate smanje, već da ljudi ostaju bez radnih mjesta. U svakom slučaju bolje da imaju svi manja primanja, nego da određen broj radnika ide na biro. Na sednici su usvojeni i predlozi odluka o izmjeni regulacionih planova, među kojima i predlog odluke o utvrđivanju nacrta regulacionog plana opšta bolnica u naselju Usora. Odbornicima je predstavljena informacija o radu pravobranilaštva Republike Srpske sa sjedištem u Doboju za prošlu godinu, kada su u pitanju kadrovske rešenje za načelnika odjeljenja za prostorno uređenje imenovana je Nina Prešić umjesto Milana Ćorića. Gradonačelnik Obren Petrović obišao je sa saradnicima gradilište osnovne škole Đura Jakšiću u Podnovlju. To je prvi novi objekat osnovne škole na području Doboja koji se gradi u posljednjih 50 godina. Sredstva za izgradnju ovog objekta u iznosu od 2 miliona maraka obezbijedio je grad Doboj uz učešće američke vojske, a radovi napreduju planiranom dinamikom. Ovo je za nas veliki projekat i tu otprilike oko 2 miliona će se obezbijeti za ovo finansiranje. Posebno sam zahvalan američkoj ambasadi i sredstvima gdje će se sigurno blizu 800 hiljada maraka obezbijeti iz tih sredstava. Znači ovdje imamo školu koja je urađena, koja je bila izrađena 47. godine koju smo srušili. Evo ovdje se počinje, to je drugi izvođač iz Gradaca koji radi sportsku dvoranu, tako da prvi put ćemo imati sportsku dvoranu koja je, mislim, cifra je oko 600 hiljada maraka. Ovo je dobro što se ubrzano radi, to je moja želja bila da vidim, jer sad čim se što prije ovo završi, znači moraju preuzmati drugi izvođač, mislim da će biti Proda iz Doboja koja je finansira, znači, američka vlada, tako da vrlo brzo će se krenuti sa uređenjem ovih prostorija i za nas je vrlo bitno da što prije, znači, obezbedimo uslove da djeca mogu i da idu ovdje u školu, zato što djeca već idu u ovu drugu staru školu, idu u Majevac, da ne bi više putovali. Moja poruka je i ministarstvu i vlade Republike Srpske, a koje su mogućnosti da nam pomognu. Ovo nije naša nadležnost, ali stvarno je bilo više nemoguće u takvim uslovima koji su stvarno katastrofalni. Evo, vidimo nekim gradovima i opštinama se pomažu od strane vlade, ako imamo mogućnosti sredstava da nam pomognu, posebno kad bude sad opremanje učionica, ako to ne obezbijedimo sad sredstva za unutrašnji dio učionica, onda opet djeca neće morati da idu u školu, a znamo da je kriza uopšte, a kriza je u samom gradu Doboju, tako da ja sam sretan što ide ova dinamika koju smo mi planirali. Nećemo dozvoliti da se stane dok se ovi objekti ne završe i dok djeca ne počnu da idu u školu. Ja sam neizmjerno zahvalan i srećan što se u mom selu gradi ovakva škola, moderna i sportska dvorana. To je jedan od najvećih objekata koji se gradi na području grada Doboja. I što je gradonačelnik Obren Petrović iznašao mogućnost, to značajna sredstva oko 2 miliona maraka,
da uloži ovdje u selo koje je rubno, najudaljenije od područja grada Doboja, gdje ima dosta učenika i građana gdje su ostali u selu da žive. I sigurno će ova škola doprinijeti da nastava bude kvalitetnija, da učenici budu bolji. Drago mi je, još jednom da kažem, zato što je baš u mom selu ova škola i mi smo, ja sam od gradonačelnika tražio prije godinu dana, zamolio ga da li postoji mogućnost da napravi školu ovdje, iako to naša nije ingerencija, to je ingerencija vlade Republike Srpske. On je izašao u susret mještanima, mjesecnice podnovi, građanima, s obzirom da je uvijek imao ovdje podršku i političku i za svoju politiku isprovodi. Još jednom hvala. Stari objekat, osim što je bio u lošem stanju, nije mogao ni ispunjavati potrebe svih učenika za kvalitetnom nastavom. A u novim prostorijama sigurno je da će se nastava i lakše i kvalitetnije izvoditi, smatra Milan Čobanović, direktor ove škole. Vi prošli put kad ste bili smo na zemlji. Znači to je bilo u januaru. Pa smo imali u februaru, isto ovako, sad treći puta smo na krovu. Znači ovo je jedan objekat, mislim da u Republici Srpskoj ne gradi se već škola sa 1600 kvadrata korisnog prostora i sala čiji su temelj već zakopani koja će biti završena u roku, znači tenderski je sve prošlo. A što se tiče ostaloga, bit će nam problem oko opreme za učionice, ali nadam se da će ministarstvo izaći nam u susret bar sa nekih 50.000 nas bilo zadovoljni sa ulaganjem u taj učionički prostor, a vidjet ćemo. Tu je i gradonačelnik, tu su i njegovi saradnici, tu ste i vi kao sedma sila da nam pomognete u tome, da kažemo. Do sad nismo medijski predstavljali dok nismo došli do krova. Evo, krov je pri kraju, završava se, znači još taj dio da se položi. I to je za sad najvažnije zbog vremenskih uslova koji će doći, naravno jesen stiže, ali mi ćemo završiti sa krovom, a naravno američka ambasada ulazi u objekat da završi unutrašnje radove sa nekih 500.000, to smo već i na Benu, jednom smo i objavili, 2-3 puta u stvari, ne jednom. To je ubrzano isto i rok je 31.11. da će biti završen. Vidjet ćemo, nadam se da će biti. Znači u januaru već mogli da uselimo ako riješimo taj školski dio namještaja. Gradonačelnik Petrović apelovao je na resorno ministarstvo da kada je već lokalna zajednica izgradila školu, oni uzmu učešće u opremanju škole i fiskulturne sali jer će i to svakako biti značajna finansijska stavka. Gradski odbor Srpske demokratske stranke Doboj i Aktiv mladih ove političke partije posjetili su dom trogodišnjeg dječaka Milana Cerovca u Osječanima, koji se trenutno nalazi na liječenju u Banja Luci. Ocu oboljelog dječaka uručili su novčanu i materijalnu pomoć. Gradski odbor SDS-a Doboj nastavio je praksu u pružanju pomoći socijalno ugroženim porodicama i oboljeloj djeci. Članovi te političke partije posjetili su oca oboljelog dječaka u Osječanima i uručili mu novčanu pomoć u iznosu od 500 maraka, te materijalne stvari vrijednosti 300 maraka. Ovo je predsjednika Gradskog odbora Srpske demokratske stranke gospodina Obrana Petrovića, ima aktiva mladih, mi smo danas uručili novčanu pomoć. Ja koristim ovu priliku da pozovem sve političke partije, sve ljude koji mogu da pomognu malom Milanu i da on u svojoj borbi istraje. Vi ste se odlučili da pomognete danas, ali evo kako smo uspjeli da čujemo, vi ste spremni da pružate podršku u narednom periodu. Pa mi ćemo u narednom periodu pomoći u prijevozu, u svim onim sredstvima koje mognemo da istrajemo u ovoj bitci. Trogodišnji Milan koji boluje od leukemije trenutno se nalazi na liječenju u Univerzitetskom kliničkom centru u Banja Luci. Milanova majka koja je u 9. mjesecu trudnoće leži na odjeljenju za patologiju u kliničkom centru, a otac Dalibor je kući sa drugim sinom koji ima 5 godina. Obzirom da žive od samo 35 maraka dječjeg dodatka mjesečno, Dalibor kaže svaka pomoć je dobrodošla. Danas je u boljem stanju nego kako je otišao tamo u Banja Luku. Tako su mi rekli doktor i tako. Šta kaže ljekar, kakva je prognoza i šta je sve potrebno za liječenje? Potrebno je to novčana pomoć i ova pomoć, sve tako. Vi ste bez primanja, bez išta? Bez išta.
prima samo supruga, djeti doplatak 35 maraka. Koliko vam znači ova današnja podrška mladih SDS-a? Znači puno. Porodica Cerovac zahvalna je svima koji su do sada pomogli, vjerujući i dalje u humane ljude, a prije svega da će njihov sin ozdraviti. Za ovaj slučaj je pročulo se nakon što je majka dječaka putem društvenih mreža apelovala na dobre ljude da poklone dječaku odjeću i igračke, jer nema ko da mu ih donese, jer ga skoro niko ne posjećuje osim nje. Kako su ranije izjavili iz kliničkog centra, dječak je na liječenje primljen sredinom jula, a njegovo liječenje trajeće najmanje 2 godine. U uslovima prirodnih katastrofa, poplava, zemljotresa, požara te socijalno-društvenih kriza, radioamateri su prva i posljednja linija komunikacije. Dobojski radioentuzijasti dali su veliki doprinos u izvještavanju spasilačkih službi tokom poplava 2014. godine u Doboju, kada je ovaj grad bio paralisan, odsječen sa svih mreža pa i telefonskih. Evo i priča o njima. U uslovima prirodnih katastrofa, poplava, zemljotresa, požara te socijalno-društvenih kriza, radioamateri su prva i posljednja linija komunikacija. Dobojski radioentuzijasti dali su veliki doprinos u izvještavanju spasilačkih službi tokom poplava 2014. godine u Doboju, kada je ovaj grad bio paralisan, odsječen sa svih mreža pa i telefonskih. Radio klub Doboj je osnovan 1948. godine i bez prestanka radi do dana današnjeg. Radio je cijelo vrijeme rata, poplava, na kraju krajeva uloga radioamatera i jeste u tome da priskoče u pomoć narodu Republike Srpske u kriznim situacijama, znači za vrijeme ratova, poplava, požara i sl. Radio klub trenutno ima oko 70 članova i ima oko 70 ličnih sredstava veze kod svojih članova. Znači, pokrivenost teritorije grada sa radioamaterima i sredstvima veze je apsolutna. Ovdje je korisno napomenuti da su naša sredstva veze jedina sredstva koja uspješno rade u kriznim situacijama kad nema struje, kad padnu telefonske mreže i sl. Kad je poplava bila 2014. radioamateri su dali veliki doprinos u izvještavanju naših službi koje su spašavale građane, znači sredstva radio veze su bila u punom pogonu. U okviru ovog kluba postoji konstruktorska sekcija koja se bavi proizvodnjom tehničkih uređaja neophodnih za rad, kao što su pojačala, predpojačala, antenski stubovi, antene i sl. Kao i računarska sekcija. A koliko je sve ovo interesantno mlađim generacijama, u klubu kažu... Mladi su, nažalost, slabije zainteresovani zbog toga što svi nose sad mobilne telefone, a mladima je teško objasniti da se mobilni telefon u momentu može isključiti i više nema komunikacije, a našu komunikaciju ne može niko isključiti, sem kad je mi isključimo. Aktivisti ovog kluba redovni su učesnici i na takmičenjima. Proteklog vikenda učestvovali su na najvećem takmičenju u Evropi u VHF amaterskom opsegu Ultra kratki talasi, na kojem u prosjeku učešće uzme od 3 do 4.000 radioamatera iz nekoliko zemalja svijeta. Osnovne rekvizite za rad postavili su na najvišem ozrenskom vrhu Ostravici. Ni loši vremenski uslovi nisu ih spriječili da sa 917 metara nadmorske visine uspostave vezu na udaljenosti do 900 km, ali ni da uživaju u pripremi teletine ispod Sača. Cilj je, znači, u roku od određenom vremenskom periodu, u roku od 24 sata održati što više veza sa drugim radioamaterima i naravno premostiti što više rastojanja. Jedan poen je jedan premošteni kilometar. Zato smo mi izašli na ovu lokaciju koja je prilično visoka jer omogućava nam mnogo dalje veze nego da bismo radili iz grada. Na ovom frekventnom opsegu iz grada je gotovo i nemoguće raditi. Znači, veza je ostvarljiva otprilike u zoni optičke vidljivosti i nešto malo više. Mi sa ovih 900 metara nadmorske visine održavamo veze i 800 i 900 km daleko. Nekad ih i pređemo i 1000 km, što znači što smo više, to je bolje. Najdalja nam je veza trenutno 896 km, radioamaterska stanica iz Njemačke, negdje okolina Stuttgarta.
Najkraća je nekih 40 km, znači ima oko 200, do ovog momenta smo oko 200 veza uradili. Dobojski klub radioamatera može se pohvaliti i svjetskim prvakom u kratkotalasnom takmičenju. Željko Ostojić uradio je najviše veza u toj konkurenciji. Ja sam pored ovoga mnogo veći zaljubljenik u kratki talas, u rad takmičenja na kratkim talasima. Između ostalog sam u jednoj prilici bio i svjetski prvak u kategoriji u kojoj sam trenutno radio. Tad je to bilo 3,5 MHz SSB 2015. ili 16. Napravio sam najbolji rezultat u tom takmičenju i taj rezultat je trenutno i svjetski rekord u toj kategoriji za to takmičenje. U ovom klubu navode da organizuju osnovnu obuku za radioamatere koja se odnosi na korišćenje radiostanice, učenje Morzeove azbuke, korišćenje računara uz radiostanicu, kako napraviti osnovne elektronske sklopove koji su potrebni za svakodnevni rad. Pored toga organizuju 2 do 3 seminara specijalističke obuke koja se odnosi na digitalni rad. U nastavku kultura u Narodnoj biblioteci održana je promocija multimedijalne knjige Besani autora Gorana Stojičića iz Beograda. Riječ je o zbirci od 35 ljubavnih priča. Sve su praćene muzičkom podlogom pjesama nekih od najboljih izvođača poput Davida Bowie-a, Massive Attack-a, Nick Cave-a, Amy Winehouse i drugih. To je zbirka kratkih priča koja je eto dobila i naziv multimedijalna zbog toga što sam se ja poigrao sa muzikom koja se nalazi po prvi put u ovakvom obliku, na ovaj način data, uz pomoć QR kodova koji se mogu očitavati pametnim telefonom dok čitate priče. Naravno, ne mora, može da se čita kao i svaka druga knjiga, ali to je jedna od mogućnosti koja je data i tu su ilustracije našeg najvećeg dizajnera. Kad kažem našeg, čak ne mislim samo na Srbiju, nego na čitav region, to je Slavimir Stojanović Futro, koji je uradio i korice, prelom i ilustrovao svaku priču, te je onda iz svih tih razloga ona i dobila naziv multimedijalna. Besani je prva knjiga u regionu u kojoj je zastupljena pisana riječ, muzika i film. Ja jesam pokušao da kroz klasičnu književnost, kad kažem klasičnu, moje priče svakako ne spadaju u tu kategoriju, ali da kažem, uz klasično čitanje knjige, bolje da kažem tako, u ovoj 2016. u stvari prošle godine knjiga objavljena i u ovim vremenima u kojima živimo, da probam nekako da i mlađima, a i nama starijima možda dam neku mogućnost da na neki način plove kroz sve te priče. A što se tiče tog igranja, ja zaista se jesam igrao od samog početka, mislim možda više sa samim sobom, ali tek posle sam shvatio u stvari u što sam se upustio. Ta igra sa muzikom je na kraju između ostalog i postala neki moj zaštitni znak, moj izdavački kuća Amonit, koja inače se bavi i muzikom. Roman u pričama je naredna knjiga beogradskog pisca koja neće biti u multimedijalnom izdanju. I za kraj jedna sportska priča. Škola fudbala Rudanka trenutno se nalazi u Bitolju gdje je u toku međunarodni turnir. Pred polazak na takmičenje u taj makedonski grad tradicionalno ih je ispratila i naša ekipa. Škola fudbala Rudanka u Bitolju je otputovala sa velikim očekivanjima, obzirom da im teren u tom makedonskom gradu nije nepoznanica, te da su na prošlogodišnjem turniru osvojili drugo mjesto, ove godine očekuju, kažu, još bolje rezultate. Igra se dva dana, subota, nedelja. U subotu imamo u grupi dvije utakmice, u nedelji se nastavlja jedna utakmica u grupi i naravno očekujemo, s obzirom da imamo jednu dobru ekipu, očekujemo i prolaz dalje. Šta da kažem, eto malo smo, fali nam par dječaka naših, ove godine učestvujemo sa ekipom 2008. Imali smo malo neke određene problema, neka djeca nemaju pasoš ili nisu, bili su priječni da idu, ali smo se pojačali malo nekim određenim dječacima, dobrim, izuzetno kvalitetnim dječacima iz fudbalskog kluba Sloga Doboj. Imamo 3 dječaka, idu sama, tako da očekujemo da će ovo biti jedna ekipa koja može daleko dogurati.
a već sada ovo je kao neka, može se reći, reprezentacija grada Doboja, može se svrstati i tako. Najteži dio posla je, kažu, oko pripreme za odlazak na put daleko 800 km, ali ni to ih neće spriječiti da pokažu svo svoje fudbalsko umijeće i u rodni grad se vrate kao šampioni. Igram za Slogu Doboj 2008. godište, kapiten sam i zvala me Rudanka da idem s njima u Makedoniju na turnir. Da, prvi puta mi je da idem u Makedoniju. Mislim da ću se dobro zabaviti tamo i mislim da mi smo ipak dobra ekipa, pa mislim da ćemo barem proći grupu i da ćemo barem proći u polufinale. Iskustvo u prošle godine su bilo mnogo dobra i dobro sam igrao, trener su bili zadovoljni, osvojili smo drugo mjesto. Išao sam sa ekipom 2007. U okviru ove škole, koja broji nekoliko stotina članova, djeluju tri sekcije i to iz Doboja, Rudanke i Osječana. Ne sumljamo u uspjeh, kako sam trener reče, ove mlade reprezentacije našega grada, a to bi ujedno bila i posljednja priča za naše današnje druženje. Svakako se vidimo sljedeće nedjelje od 15 časova. Doviđenje.